Dobar dan i dobrodošli. Gilgameš danas predstavlja za vas. Prvog septembra 1939. godine nemačke snage okupirale su Poljsku te je počela najveća katastrofa u istoriji čovečanstva. Drugi svjetski rat za posljedicu je imao samo mračna dešavanja, a u ovom videu pomenut ću neke manje poznate činjenice iz tih vremena. Japan je u više navrata bombardovao Kinu, ni manje ni više nego buvama koje su bile zaražene kugom. Stradali broj Kineza u Drugom svjetskom ratu od strane Japanaca veći od broja stradalih Jevreja u Holokaustu. Jedan od bivših oficira japanske obavještajne službe, Hiro Onoda, ostao je poznat po tome što se nije predao sve do 1974. godine, nakon što je skoro čitavih 30 godina pružao otpor na Filipinima. Jedina žena iz kraljevskih porodica koja je prošla vojnu obuku je kraljica Elizabeta II. Tokom Drugog svjetskog rata pridružila se vojsci gdje je bila vozač i mehaničar pomoćnim teritorijalnim snagama. Ni posle toliko puno godina od kraja Drugog svjetskog rata, evo do dan danas Rusija i Japan nisu potpisali mirovni sporazum kojim bi pitanje Kurilskih ostrva bilo rešeno. John McKinney, vojnik, pružao je otpor protiv čak 100 japanskih vojnika te je uspeo da dočeka dolazak pojačanja. Adolf Hitler nikada nije posjetio ni jedan jedini koncentracioni logor, međutim znao je za svaki te bio izuzetno ponosan na dešavanja u njima. Planirao je da iz pomenutih sakupi jevrejske artefakte, kako bi posle rata napravio muzej sa predmetima rase koja više ne postoji, kako je on govorio, izumrle rase. Također još jedna od umobolnih ideja zalizanog Brkice bila je vezana za Moskvu, a plan je bio da pobije sve građane, a da na mestu gdje su nekada bili napravi veliko veštačko jezero. Tsutomu Yamaguchi, Japanac je koji je bio jedina zvanično potvrđena osoba na svetu, koja je preživjela dva atomska napada, prvi u Hirošimi, a nakon toga se našao par dana kasnije u Nagasakiju, gdje je preživio i drugi atomski napad. Umro je 4. januara 2010. godine u 93. godini života. Muškarci koji su rođeni 1923. godine, čak njih 80% u Sovjetskom savezu, umrlo je tokom Drugog svjetskog rata. Coca-Cola, američka kompanija, je imala velike probleme oko transporta istoimenog bezalkoholnog pića, pa su počeli proizvodnju Fante kako bi uspeli da održe profit u zemlji tokom rata. U ovom suludom ratu život je izgubilo oko 6 miliona Jevreja, što je bila trećina populacije tog naroda u to vreme. U to vreme kada je bila nestašica metala, Oskar je pravljen od gipsa. Kada je okupirana Odesa 1941. godine, a okupirale su je rumunske i nemačke trupe, tada je život izgubilo 60.000 ljudi, najviše Jevreja. Pred sam kraj rata, američki i nemački vojnici, neverovatno, ali da, borili su se zajedno kako bi dvorac Iter u Tirolu odbranili od SS-ovaca. Nakon napada na Pearl Harbor, Kanada je rat objavila Japanu, a pre Sjedinjenih američkih država. Dachau, nacistički koncentracioni logor, otvoren je 1933. godine, 6 godina pre početka rata. Dva poljska lekara izmislili su lažnu epidemiju tifusa u nekoliko sela u Poljskoj, koja su nakon toga proglašena karantinom. Nacisti zbog toga nisu ulazili u tu zonu te su na taj način ta dva lekara uspela da spasu čak 8.000 jevrejskih života.
Amerika zajedno sa Novim Zelandom u tajnosti je testirala tsunami bombe. Pravljene su sa idejom da unište priobalne gradove. U Njemačkoj se prvih decenija nakon kraja rata otkrivalo čak 5.500 neeksplodiranih bombi godišnje, što bi značilo 15 svaki dan. Drugi svjetski rat na nesreću tadašnjih žitelja čitave planete bio je i na našu sreću danas ostao najveća katastrofa u modernoj istoriji ljudi. Po nekim procenama najmanje 55 miliona ljudi, a najviše 85 miliona ljudi je izgubilo život tokom trajanja istog. Prema statistikama, SSR je izgubio 8 miliona 600 hiljada vojnika i čak 16 miliona civila. Poljska 300 hiljada vojnika i 5 miliona i 700 hiljada civila. Jugoslavija 300 hiljada vojnika i 1 milion i 200 hiljada civila. Poređenja radi, Amerika također 300 hiljada vojnika i nijednog civila. Gubitak koji je pretrpela Jugoslavija u to vrijeme je bio u procentima 10,6% stanovništva. Pravio sam svojevremeno neki video o Hitleru gdje sam ga opisao kao kretena, budalu, manijaka i svašta nešto, u kontekstu kao nešto najgore i najodvratnije, što za mene i jeste. Na moje iznenađenje pojavio se priličan broj pametnjakovića koji su u komentarima pisali: ajde ne lupetaj gluposti, bio je genije, te bio je ovo, te bio je ono. Kakav crni genije, za mene kreten koji je gušio i topio ljude po raznoraznim komorama samo zato što je imao silu, degenerisan i krajnje izopačen um. Klip koji sam pravio o zalizanom brkici imate u opisu ovog videa. Bilo kako bilo, Drugi svjetski rat užasna je katastrofa za sve narode i ljude zdravog razuma. A da li će nam se ponoviti? Nadam se da ne, jer sa današnjim oružjem i današnjim psihopatama kojih ima više nego nekada, planeta bi vjerovatno bila obrisana i pometena od nas koji mu ga dođemo kao paraziti za ovu našu prirodu i sve oko nas. Ostavite svoj komentar da li je za vas šizoidni brkica bio genije ili krelac koji bi danas bio dobro izleman samo da iznese svoje tupave ideje. Od sada možete da nas pratite i na Instagramu. Link imate u opisu videa. Podržite nas klikom na like i prijavljivanjem na kanal ako to već niste uradili i budite među prvima koji će vidjeti zanimljivi, obrazovni ili misteriozni videoklip koji budemo postavili. Hvala vam na podršci.